Odlična prilika za ekološke proizvođače kao i potrošače bio je ovogodišnji prvi festival ekološke poljoprivrede Zagrebačke županije. U Velikoj Gorici organizirala ga je Udruga za razvitak ekološke poljoprivrede, zaštite okoliša i ruralnog prostora ZEKO i Zagrebačka županija, koji su na jednome mjestu omogućili ponudu i degustaciju raznovrsnih ekoloških proizvoda za kojima je potražnja sve veća. Pčelarstvo i voćnjaci, trajni nasadi, crna murva, šipak i u Dalmaciji bajam, smokva, maslina. Porast je općenito prema potražnji hrane, pogotovo prema ekološkoj, jer ipak, evo, nažalost, reću, kemizacija tla je učinila svoje, sve manje zdrave hrane, a sve to unosimo mi u svoj organizam. Znači, prvenstveno brinimo o zdravlju, tako da ljudi jesu osvješteniji definitivno. Svoje proizvode predstavilo je i najstarije hrvatsko ekološko imanje. Imamo uzgoj na nekih 20 hektara. Sljedeća djelatnost kojom se bavimo isto tako ugostiteljstvo, imamo u stvari svoj restoran Bio Bistro u Medulićevoj u Zagrebu. Tako da imamo stvarno onu poveznicu od polja do stola, u našem slučaju je to od gredice do tanjura. U našoj županiji ekološka proizvodnja je zaista raznolika, tako da u našoj blizini možete naići i na nasade egzotičnog voća i povrća koje uspijevaju već 25 godina. Proizvodnja većinom ide u izvoz, mali dio ostaje u Hrvatskoj, a imamo preko 50 kultura. Indijanska banana, mongolske borovnice, mongolske trešnje, kivano, tamarilo, lulu, babako. Lokalnu ponudu obogatili su i proizvođači iz drugih županija. Imamo 2,6 hektara oraha, vodimo veliku brigu o njima, ekološki je uzgoj, nema nikakvih pesticida, umjetnih gnojiva. Imam veliki vrt gdje uzgajam uglavnom sve vrste povrća i radim preradu i skupljam vlastito sjeme. Ekološka proizvodnja iziskuje dodatan napor i ulaganja, no nije nedostižna. Znači, dosta odricanja u početku samo startu ekološke proizvodnje, što se tiče i prilikom uzgoja i svega. Do certifikacije se dolazi u periodu od 3 godine. Nije teško doći, ali mora biti ustrajance i raditi na tome. Svijest ljudi se mijenja, tako da većinom ljudi kada i krenu konzumirati spoznaju što znači ekološki proizvod. Imamo oko 300 ekoloških proizvođača, oko 2100 hektara poljoprivrednih površina. Svaki kraj Zagreba će županjima svoju posebnost. I želja je da Gorica, Velika Gorica, postane grad središte za ekološku poljoprivredu, ekološku potrošnju, ekološku priču. Razvrstavajmo otpad uz gospodarenje otpadom Zagrebačke županije. Ljekarne Zagrebačke županije savjetuju vas u svakodnevnim ritualima ljepote.